Euzu billahi mine šeitanu rođim, bismillahirrahmanirrahim, zahvala gospodaru, salavat na poslanika, džennet našim udoritim šehidima, vama, draga braćo, poštovane sestre, draga omladino, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Razumijem Alaginu tremu i drhtanje ruku, pričati poslije Ajdina, poslije Kasima, a posebno poslije Muderiza, Boga mi nije sve jedno. Pričati nešto i biti zanimljiv, izazvati određenu emociju, još teže. Ali ja ću pričati onim mojim jezikom koji ja najbolje razumijem, jezikom srca, i nadam se da ćete me dobro razumijeti. Zenica, pored Sandžaka, mogu kazati, pored mog rodnog sela Pešterin, tamo Leskove na Pešteri, je moj grad. U Zenici sam postao neko. U Zenici. Vi, većina vas koji sjedite u ovim klupama, u ovim stolicama, bili ste moji saborci i bio sam ja vaš. Dijelili smo ono što je bilo tada u to doba najčasnije. Dijelili smo pogled ka slobodi, hrabrost, čuvali dostojanstvo, čuvali ponos i sačuvali Bosnu i Hercegovinu. U Zenici se kretalo Sadovom, iz Zenice ka Sarajevu, ka Nabožiću, ka Vozućoj, preko Vlašića, preko Ozrena, išlo se tekbirom i dovom, sa zastavom koja nikad pala nije. I naši bajraktari koji su je nosili bili su ponosni, dostojanstveni, časni, nisu činili zločin. I danas, uoči Dana nezavisnosti, kada bi me pitali vi i kada mi je postavljao pitanje moderator večerašnjega skupa, naš vrijedni, čestiti, marljivi doktor medicine, specijalista, čovjek koji govori nekoliko svjetskih jezika, pogriješit ću ako kažem da je manje od 7, je to moja nezavisnost. Moja nezavisnost je i to kada me danas rektor Zeničkog univerziteta nazove prijateljem. Moja nezavisnost je i to kada u prvom redu sjede moji komandanti, moji generali. Ja bih molio da ovu dvojicu generala i sve one koji imaju značku Zlatni Ljiljan ustanu na noge, a da ih vi poselamite. Ustanite, Muhamede, Šiške, Zuka, Muderize. Ovaj aplauz mojim generalima, mome komandantu Muderizu, mojim Zlatnim Ljiljanima i Muhamedu Šabanoviću i Zuki i Šišketu i ostalima kojima, evo, ne mogu imena poredati, je aplauz mom komandantu Sakibu Mahmuljinu. U njegovoj presudi nema nikad, ni na koji način, da je naredio, da je izvršio, da je počinio, nego nije poduzeo, nije uradio, nije procesuirao. To nema nigdje na svijetu da se na taj način neko osudi, osim kod nas Bošnjaka. A znate li zašto? Zato što nam ne daju da imamo naše heroje.
Zato što su nas 150 godina ubijali, ponižavali i gdje god je neko iskočio kao heroj, procesuirali su ga da bi nakon 10, 30, 40 godina kazali ne može biti heroj. Ali su se prevarili. U našim srcima, u našim mahalama, žive i rastu i odgajaju nove generacije i Šiške, i Kasim, i Džemo, i Šerif Patković, i Safet Hadžić, i Safet Zajko, i Enver Šehović, i Mithat Hujdur Hujka, i Adil Bešić, i Izet Nanić, i Mehdin Hodžić, i Nesim Malkić, i kapetan Hajro Mešić. Ovi 9 heroja u našim mektebima, u našim kućama, u našim bošnjačkim kućama djeca moraju znati kao imanske šarte. I mi imamo na kome graditi svoju budućnost. I imamo i za koga stati. I imamo i ko da nas povede. I nećemo dozvoliti ovim diletantima koji pokušavaju da igrajući se lidera politike unište ono što su naši heroji krvavo u ratu platili. Šta je još moja nezavisnost? Moja nezavisnost su mezari naših šehida. Moja nezavisnost je i ratna Igmanska džamija. Moja nezavisnost je i mezarje u Potočarima, koje podsjeća, koje opominje, koje stoji uspravno kao svaki vojnik koji je stojao, svaki onaj nišan u Potočarima je veći čuvar domovine nego mi živi. Šta je to još moja nezavisnost? Moja nezavisnost je moja sloboda da ja mogu otići u džamiju kad ja hoću. Da mogu otići iz džamije kad ja hoću. Da me niko ne tjera ni na koji način i ne prisiljava da budem ono što ja neću. Šta je to još moja nezavisnost? Moja nezavisnost je da bude društvo kulture preporod zajedno sa 7. muslimanskom brigadom garant kulture i garant opstojnosti Bošnjaka na teritoriji Bosne i Hercegovine. Proces političkog stvaranja bića Bošnjaka tekao je Strankom demokratske akcije i rahmetli Alijom Izetbegovićem na čelu. Kada smo se politički organizirali, to je rekao Muderić da se ne ponavljamo, samo da podvučemo crtu, željeli su da nas eliminiraju. Mislite da su promijenili svi i ovi iz Evrope i oni iz otud i otud? Nisu promijenili logiku razmišljenja. Ista je danas. Potpuno ista. Samo u čemu je problem? Problem je što je 90. godine u Zenici od 20 direktora Željezare samo jedan bio Bošnjak. Problem je što je u stotinu direktora škola na Zedo kantonu samo 2-3 bilo Bošnjaci. Problem je što je, a problem je danas što su svi Bošnjaci tu, doktori nauka, profesori na fakultetu, ekonomisti, privrednici. 90. godine na ovome mjestu je bila igraona za konje. Danas hotel Zenica, reprezentativan, nije bitna građevina, bitni ste vi u njemu. Bitno je da smo tu, jer to nismo imali 90. godine. Danas imamo. Danas je to moja nezavisnost. Danas je to moja nezavisnost da i moj direktor TRT-a iz Turske sjedi s nama danas ovdje. Da su naša braća u cijelom svijetu. Da su naša braća u cijelom svijetu dignula kapu i priznala Bošnjacima i nagjela se do poda. Bošnjaci su to zaslužili.
Bošnjaci imaju budućnost. Samo trebamo te malo sitnice poredati. A šta su sitnice? Dok smo išli od Sarajeva prema Zenici, to nam niko ne brani. To je teritorija koju kontrolišemo mi. I naši načelnici, Bogošća naš načelnik, Visoko naš načelnik, Kakanj naš načelnik, ni jedne bosanske zastave na autoputu nema. Ni jedne. Za mene je to danas bila sramota. Evo, ja sad govorim da ovo prenesete načelnicima, da prenesete ljudima koji odlučuju, da ovi, ako ništa drugo, barem pored mezarja i na ivici tunela, postavimo zastave bosanske koje će se vijoriti. Vi mislite da su oni naivni što obilježavaju brda onim krstovima? Hvala Bogu, ja znam da ima ovdje jedan vrijedni efendija s kojim sam danas komunicirao, koji evo sakuplja novac da digne veliku zastavu koju vide svi koji prolaze pored Zenice, to je iznad Gradišća gore. Ali, evo neka bude prijedlog od večeras, u svakoj našoj kući, na 1. mart, na svakom prozoru izvesite zastavu Bosne i Hercegovine. To je naš odgovor. To je naš odgovor. I onima sa istoka, i onima sa zapada, i onima koji su u našim redovima prodali svoju dušu đavolu, to je naš odgovor da im Bosnu i Hercegovinu ne damo i ona će biti nezavisna do sudnjega dana ako Bog da. Selam aleikum.